Novu pozorišnu sezonu Narodno pozorište Pirot otvara sredinom novembra novim komadom. Reč je o predstavi Barbelo, Psima i deci po tekstu Biljane Srbljanović koju rediteljski potpisuje Stevan Bodruža, sa kojim je naš teatar sarađivao u višestruko nagrađivanoj predstavi Mali Geza i predstavi Životinska firma. Ovaj komad Pirotsko pozorište realizuje u koprodukciji sa Niškim Narodnim pozorištem. Bodruža je na konferenciji za medije istakao da ovu predstavu karakterišu dobro napisani likovi, ispletena priča, ali i poruke koje se u komadu otvaraju. Dobro ispletena čitava priča komada i niz nekih poruka ili tema koje su otvorene u komadu. Ja mislim da umetnost ne treba da daje odgovore, već treba da postavlja pitanja i ta pitanja koja Biljana Srbljanović otvara u ovom komadu su zbilja duboka, tiču se svih nas i komad se bavi vrlo dubokim egzistencijalnim pitanjima, zašto su ljudi usamljeni, zašto ne pronalaze ljubav za kojom čeznu, za kojom tragaju, gde su se te emocije koje je ljudi trebalo da upute jedni drugima izgubile. Raduje se saradnji sa kolegama iz Pirota i Niša, jer je reč o pozorištima sa dobrom tradicijom. A ja kao reditelj imam to zadovoljstvo da stvarno na svakoj probi imam motivisane ljude, glumce koji bez zadrške sa mnom istražuju sve mrakove i sve svetlosti tog komada i meni kao reditelju je to zapravo najveće zadovoljstvo. Ta mogućnost da se igram i da uživam i da istražujem sa ljudima i stvarno mi je to omogućeno, verujte, kao da sam u nekim mnogo većim i mnogo bogatijim pozorištima. Direktori Pirotskog i Niškog pozorišta nisu krili zadovoljstvo ovim vidom saradnje, jer je ovo prva koprodukcija dva teatra uz podršku Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije. Proces rada je svakodnevni, dosta se naporno radi. Dobru ekipu smo okupili što se tiče samih saradnika, sem Stevana Bodruža koji nije prvi put ovde kod nas i to mi je posebno zadovoljstvo što je ponovo pristao da dođe u naše Narodno pozorište. Oko 20. novembra bit će u Nišu, dakle odmah nakon Pirota premijera je u Nišu i nadamo se da posle toga ova predstava imaće svoje predstavljanje i na drugim scenama u Srbiji, a verujemo i u regionu. U predstavi igra dvoje glumaca Niškog pozorišta Evgenije Stanković i Marko Pavlovski. Scenografija je Vesna Popović, kostimograf Milica Kolarić, muziku potpisuje Stefan Filipović, a za scenski pokret zadužena je Nezvati Krenari. Na ovoj konferenciji otvorila se još jedna tema. Sve manji broj poslenika kulture u pozorištima koji se smanjuju još od 2008. godine, kaže Spasoje Ž. Milovanović, predsjednik zajednice profesionalnih pozorišta Srbije koja broji 16 pozorišta. Ta sudbina nije zaobišla ni Pirot. Uredba o zabrani za zapošljavanje je prepolovila tih 16 pozorišta. Dakle, 2008. godine, kad je stigla prva uredba o smanjenju stalnog broja zaposlenih, 16 pozorišta je imalo 867 stalno zaposlenih u svojim ansamblima. 2020. godine, kad smo radili presek, u tih 16 pozorišta je bilo 406 stalno zaposlenih. Dakle, to je više od polovine prepolovljeno, a Narodno pozorište Pirot, mogu slobodno da kažem, da je urušeno do temelja. Prvim igranjem Barbela Pirotsko pozorište odigraće 400. premijeru.